Tako ćete čuti o neljudskim i bludnim, groznim činima, nepromišljenom sudu, slučajnom ubojstvu, o smrti što je lukavost i sila skrivi, i konačno, o neumješnim spletkama što pale su na glave začetnika. Sve to po istini ću pričati. Sjećajme se! Al pukni, moje srce. Ja moram šutjeti. Odlazi. Idi u samostan. Čovjek može pecati ribu crvom koje je jeo kralja i jesti ribu koja se hranila tim crvom. Biti ili ne biti, to je pitanje. Trpjeti, odupjeti se, umreti, usnut. Al pukni, moje srce. Čovjek može pecati ribu crvom koje je jeo kralja i jesti ribu koja se hranila tim crvom. To je pitanje. Odlazi, al pukni, idi u samostan. Ja moram šutjeti.